Grad Novi Sad ima puno poverenje u svoje javna preduzeća da ćemo i ove godine, kao i prethodnih godina, uspjeti da se izborimo sa svim nepogodama koje nas eventualno očekuju. Drago mi je da u svim preduzećima vidim pomake koji se tiču mehanizacije i da je ljudstvo spremno, tako da smo svi skupa spremni da odolimo svakom izazovu. Direktor, vi? Javno komunalno preduzeće Put je ušlo u završne faze priprema za zimsku sezonu koja zvanično počinje 15. novembra. Tako da se nadamo da ćemo u svakom slučaju, kao i prethodnih godina, biti potpuno spremni. Šta je do sada urađeno? Jednostavno usvojen je program rada zimske službe od strane uprave za komunalne poslove, takođe urađen i kompletan program rada zimske službe, znači od 15. novembra kreću u dežurstvu u nultom stepenu, znači od 19 do 07 ujutru. Takođe možemo da kažemo da u odnosu na prošlu godinu imamo povećan obim održavanja. 880 km održavamo puteva, što prvog prioriteta, što drugog, što državnih puteva za Puteve Srbije. U prvom prioritetu imamo 540 km, u drugom prioritetu 260-280 km imamo državni putevi državnog reda na ulasku i izlasku iz grada. Možemo da kažemo da odnosno na prethodnu sezonu imamo nova 2 hidraulična noža, tako da ćemo uz našu tehniku iz prethodnog perioda biti potpuno spremni i građani Novog Sada mogu biti mirni da i ako bude obilnih snežnih padavina da neće biti problema u saobraćaju. Su li dovoljno mašine spremne? Da. Imamo takođe već sad na zalihi 1800 tona soli i 1 tonu magnezijum klorida. Od prošle godine izvršena je završena javna nabavka i za soli i za magnezijum. Po starom ugovoru imamo mogućnost 3000 tona nabavke i po novom ugovoru imamo nekih 7000. Tako da se tiče soli neće biti nikakav problem i mogli ste da vidite već sad da u krugu preduzeća se nalazi dovoljna količina soli za prvi nalet. Hvala.